Idemo na ikonicu Rectangle, odnosno pravougaonik, i zatim pogledamo u liniju komandi u kojoj piše Specify First Corner, što znači označi tačku koja određuje položaj prvog ugla pravougaonika. Mi možemo koristeći apsolutni koordinatni sistem XY da definišemo položaj prvog ugla pravougaonika. Kao što vidimo, pored kursora imamo jedan tab za X osu i pritiskom na tab dugme prelazimo na tab za Y osu. Isto to možemo da uradimo tako što ukucamo zarez. Naprimjer, X osa 0, zarez prelazimo na Y osu 0. Enter. Zatim, pogledamo liniju komandi u kojoj piše označi položaj drugog suprotnog ugla pravougaonika. Kucamo u x osu 210, pritiskom na dugme za zarez prelazimo na y osu i kucamo 297. Enter. Zatim, duplim klikom na točkić, kao što vidite, zoomiramo položaj pravougaonika. Drugi način kako mogu da zadam komandu rectangle je tako što kucam kraćenicu R, E, C. Enter. Zatim, opet u liniji komandi piše označi položaj prvog ugla. Ja ću da kucam koordinate x, y, 20 za x, zarez, prelazim u y tab, 5. Enter. Zatim, pogledam u liniju komandi u kojoj piše označi suprotni ugao pravougaonika. Kucamo po x osi 1,8,5, zarez, prelazimo na y osu i kucam 2,8,7. Enter. Idemo desnim klikom miša na režim rada OSNAP, koji se nalazi na statusnoj liniji, koji služi za precizno postavljanje kursora na neku karakterističnu tačku. Proverimo da li nam je čekirano midpoint i extension. Zatim, idemo na ikonicu line, pogledamo liniju komandi u kojoj piše specify first point, odnosno označi položaj prve tačke linije. Mi ćemo samo da postavimo kursor u krajnju tačku, znači apsolutno ništa nećemo kliknuti, samo postavimo kursor u krajnju tačku. Zatim blago povučemo na gore i kada se uhvati ekstenzija kucamo 92, enter. Mi smo definisali položaj prve tačke linije udaljene za 92 od krajnje tačke. Zatim pogledamo liniju komandi u kojoj piše specify next point, odnosno označi sljedeću tačku. Mi ćemo ovdje u preseku sa linijom definisati položaj sljedeće tačke. Da bismo izašli iz komande line, potrebno je da pritisnemo taster escape ili enter. Zatim ćemo ponovo pozvati komandu line, ali ovaj put preko skraćenice. Kucamo L, enter. Ponovo označimo položaj prve tačke linije, ali ovaj put pomoću grafičkog simbola u obliku trougla. Kliknemo tu, zatim odredimo pravac i kucamo dužinu linije 195, enter. Zatim izlazimo iz komande line na taster enter ili escape. Zatim, pogledajte koji su grafički simboli za karakteristične tačke. Za krajnju tačku, odnosno endpoint, grafički simbol je kvadrat. Za središnju tačku, odnosno midpoint, grafički simbol je trougao. Za centar kružnice, logično, grafički simbol je kružnica. Za najbližu tačku, nacrtanu komadom point, odnosno node, je simbol precrtani kružić. Za presek dve linije, odnosno intersection, grafički simbol je x. Zatim dalje imamo ekstenziju za tangentu, za dve paralelne linije i tako dalje. Idemo desnim klikom miša na režim rada polar koji se nalazi na statusnoj liniji, koji nam omogućuje da se kursor zadrži na određenom pravcu. I definišemo ugao režima rada polar 45 stepeni.
pozovemo komandu line, l, enter, definišemo položaj prve tačke i, kao što vidimo, pri svakom karakterističnom uglu od 45 stepeni javlja se ova končanica, koja nam dosta olakšava. Zatim, definišemo položaj sljedeće tačke. Idemo na paletu alatki za crtanje i kliknemo na strelicu ispod nje. Zatim idemo na ikonicu Divide, kliknemo na nju i pogledamo u liniji komande gdje piše selektuj objekat koji želiš da podeliš. Selektovali smo objekat. Zatim piše ukucaj broj segmenata. S obzirom da je naša linija dugačka 195, a da želimo da svaki segment bude po 5, 195 sa 5 je 39 segmenata. Enter. Zatim, ako odem na komandu line, l, enter, i kad treba definišem položaj prve tačke, pre toga mora da čekiram na osnap desni klik settings, pa not. I kao što vidite, pored kursora se pojavljuju simboli u obliku precrtanih kružića. Kliknem na prvu tačku, zatim definišem položaj sljedeće tačke. Da bi izašao iz komande line, potrebno da kliknem enter i da bi pozvao posljednju komandu, odnosno line, opet kliknem enter. Definišem položaj prve tačke, definišem položaj druge tačke. Enter da izađem, enter da ponovo pozovem. A može i space, space da izađem i space da ponovo pozovem. Znači space, space za izlaz i za poziv i space za kraj. Idemo na paletu alatki za modifikaciju, odnosno za izmenu već nacrtanih objekata i kliknemo na ikonicu copy. Pogledamo u liniji komandi gdje piše selektuj objekte. Selektujemo objekte koje smo nacrtali i da bismo potvrdili da smo selektovali, potrebno je da kliknemo enter. Odmah nam izlazi nova komanda koja kaže označi baznu tačku, odnosno osnovnu tačku. Mi ćemo da označimo da nam bazna tačka bude ovdje. I zatim uz pomoć bazne tačke mi prosto kopiramo objekat. To jest postavljamo kopirani objekat na željeno mjesto. Izlazimo iz komande copy na escape. Idemo na komandu trim koja se nalazi u paleti alatki za modifikaciju, koja znači odsecanje objekata. Zatim selektujemo graničnu liniju, odnosno liniju odsecanja. Potvrdimo sa enter i svaku liniju koju selektujemo bit će odsečena do granične linije. Možemo i više linija odjedan put. Izađemo iz komande na escape i ovu jednu liniju prosto moramo da obrišemo iz razloga što nju granična linija ne seče. Idemo na ikonicu arc koja se nalazi u paleti alatki za crtanje i izaberemo pod opciju start center end. Pogledamo u liniji komandi gdje piše znači početnu tačku luka, mi ćemo definisati početnu tačku luka ovdje, klik. Zatim odredimo pravac i udaljenost sljedeće tačke, odnosno centra od početne tačke. Kucamo 46, enter. Zatim definišemo položaj krajnje tačke luka, s tim što moramo voditi računa da luk se uvijek crta u smeru suprotnom od kazaljke na satu. Kliknemo ovdje. Idemo na komandu copy, selektujemo dati objekat i sa enter potvrdimo da smo selektovali i dobijamo sljedeću komandu koja glasi označi baznu tačku. Označit ćemo baznu tačku ovdje i uz pomoć bazne tačke kopirat ćemo dati objekat na željeno mjesto ukupno 10 puta. Idemo na komandu measure koja se nalazi u paleti alatki za crtanje
pored komande divide i koja za razliku od komande divide koja deli dati objekat na n jednakih delova, komanda measure deli objekte na delove određene dužine, pri čemu može da ostane višak. Kliknemo na ikonicu. Zatim, kao što piše u liniji komandi select objekt, selektujemo objekat. Zatim, treba da označimo dužinu svakog od segmenta. Dužina je 5. Enter. I ako opet uđemo u komandu line, l, enter, vidimo kako nam se javlja grafički simbol u obliku precrtanog kružića. Definišemo položaj prve tačke, zatim položaj sledeće tačke. Izađemo iz komande line na space i pozovemo poslednju komandu na space. Prva tačka, druga tačka. Opet space, space, prva tačka, druga tačka. Na space izađem iz komande i na space ili enter pozovem poslednju komandu. Prva tačka, druga tačka. I space da izađem iz komande. Zatim idem na komandu copy, skraćenica je co, enter. U liniji komandi piše selektuj objekte, selektujem ove objekte koje sam nacrtao. Moram da potvrdim selekciju sa enter i odmah mi izlazi nova komanda koja kaže označi baznu tačku. Selektujem baznu tačku ovde i uz pomoć bazne tačke ja kopiram dati objekat na željeno mesto. Idem na komandu extend koja se nalazi u paleti alatki za modifikaciju i isto kao komanda trim prvo selektujem granične linije, zatim sa enter potvrdim selekciju i selektujem linije koje trebaju da budu produžene do granične linije. Idemo na komandu mirror, što u prevodu znači simetrično preslikavanje. Kliknemo na nju i u liniji komandi piše da treba da selektujemo objekte. Selektujemo objekte koji se nalaze sa leve strane crteža. Zatim sa enter potvrdimo da smo selektovali i izađe nova komanda koja kaže da označimo prvu tačku linije preslikavanja. Naime, mi sad treba da definišemo liniju preslikavanja, koja je ova središnja linija, a da bismo nju definisali, potrebno je da definišemo bilo koje dve tačke na toj liniji. Definisat ćemo prvu tačku, recimo ovde, i možemo da definišemo drugu tačku na liniji preslikavanja, recimo ovde. Zatim, nas u liniji komadi piše da li želimo da obrišemo objekat koji preslikavamo, pošto nam je već data opcija ne, samo kliknemo Enter. Idemo na paletu alatki za lere, što u bukvalnom prevodu znači sloj. Nama to omogućuje da mi određen tip informacija skladištimo na jednom sloju, a da drugi tip informacija skladištimo na drugom sloju. Naprimer, kote na nekom predmetu možemo da skladištimo u jednom sloju, a same konture predmeta možemo da skladištimo u drugom sloju. I to nam omogućuje da pojedine slojeve uključujemo ili isključujemo sa crteža po potrebi. Kliknemo na Layer Properties Manager, na ikonicu ovde. Zatim, na ovoj ikonici ovde dodamo nekoliko novih layera. Dodat ćemo ih 6. Za svaki layer koji smo dodali izabrat ćemo određenu boju, apsolutno proizvoljno. I zatim, pored boje, možemo da definišemo i tip linije, kao i debljinu linije. Debljina linije neka bude 0.35. Izađemo iz ovoga i ti layeri budu automatski sačuvani. Jako bitna stvar je da se objasni selekcija. Kada se u AutoCAD-u selektuje nešto video selekcijom, odnosno definiše se prvi ugao klikom miša, pa se zatim definiše drugi ugao. Ako se ide sa leva na desno, ovaj pravougaonik je plave boje. Ako se ide sa desna na levo, pravougaonik je zelene boje. Naprimjer, ako nacrtam liniju,
I ako želim da selektujem ovu liniju sa leva na desno, pravogonik je plave boje. Da bi linija bila selektovana, mora linija da bude obuhvaćena u potpunosti. Ukoliko linija ne bude obuhvaćena u potpunosti, ona neće biti selektovana. Znači, samo kad je u potpunosti obuhvatim selekcijom, linija je selektovana. Ako selektujem sa desna na levo i pravogonik je zelene boje, dovoljno je samo malo da zakačim liniju, linija će biti selektovana. A ako selektujem i pritom držim pritisnut taster miša, dobit ću selekciju proizvoljnog oblika. Pri čemu važe ista pravila kao i do sada.